30 družbi među sebi su nivnite generacije od drugih gradovi v Makedoniji imale minateta godina štipskite penzioneri. Popolnuvanje to na vreme, to luge to otreto to doba go vršele na različni načini, a najčesto preko sportski i muzički aktivnosti. I to na otvoreno i zatvoreno. Koga velim na otvoreno se misli druženje vo priroda. Ako velim mislim na zatvoreno, to je vo hotel. Novije druženje od 2017. godina druženje beja prisutni okolo 2000 duši ili penzioneri. Sumirajkigi aktivnosti te od lani štipskite penzioneri uštednaš podsjetija na to koliko se gordina formiranata muzička grupa Lenka Pingova, koja za reči s 1 godina postojanje postigna golemi rezultati. Za prv pat ova grupa, iako postoje še reći 1 godina, otide na Evropski festival u Ljubljana, kada postigna dosta dobri rezultati. Site raboti, muzičkата grupa беше muzičkата група беше покриена со средства на Сдружението. Inaku seko je organizirano druženje na penzionerite se pravi s odluka na združenijeto na penzioneri na štip. Soglasno istata, koga družbite se na otvoren prostor, 30% od trošocite gi pokriva združenijeto, a 70% samiti učesnici. Koga družbata je vo hotel ili na zatvoren prostor, trošocite se delat na 2 jednakvi dela, odnosno 50% pokriva združenijeto, a 50% od sumata samite penzioneri.